رمضان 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 يا حبيب رمضان يا čovjeku podario blagodat i milost koja se jednim imenom zove Kur'an. Dakle, ništa po opisu nije i jedno i drugo. Kako je Allah kazao da Kur'an dolazi i sa Allahovom blagodati i sa njegovom milošću, i samo, dakle, ovo dvoje kada se nađe i može se naći, vezano je za Kur'an. Nešto drugo poput zdravlja, ostali blagodati, ili od Allahove dobrote, ili od Allahove milosti. No međutim, kada se objedini Allahova dobrota i milost, blagodat koja proizlazi za toga, za čovječanstvo, za čovjekovo srce je Kur'an. Pa ovaj Kur'an je takav da kada ga čovjek sluša ili uči, a posebno kada ga uče ovako fino, mladi ljudi, čista srca, Allah subhanahu wa ta'ala nam poziva i kaže: "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabal." Da smo ovaj Kur'an objavili kakvom brdu. "La ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a." Vidio bi kako se to brdo iz straha raspada. "Min khashyatillah khashi'an mutasaddi'a." "Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas." Kaže, ovo su primjeri za ljude. Mi ih dajemo ljudima, la'allahum yatafakkarun, da bi ljudi razmislili. Pa nam ovaj ajet poručuje koliko je Kur'an veličanstven i jak, a s druge strane onaj koji ga je prihvatio koliko je jak. To je najveća snaga koju čovjek ima. Jači je od brda. Ne postoji planina, Mont Everest, Mont ovaj, onaj, ne postoji planina na zemlji koja je jača od čovjekova srca koja je prihvatilo Kur'an. S druge strane, ajet upozorava onoga koji je nemaran. Brdo se raspada pred ovim, a ti si pred ovim nemaran. Zato bi Osman radijallahu ta'ala govorio da su nam srca čista. Nikada se ne bi zasitila Allahova govora. I kada je u pitanju Kur'an, on obilježava Ramazan. Posebno ovih zadnjih 10 noći. I najljepše u Ramazanu što čovjek uradi, što mu Ramazan uljepša, jeste da cijeli Kur'an prouči. Minimalno jednom. Dakle, ali to jednom posebno da uspostavi jednom, da o tome razmišlja, da to bude njegov životni moto, cilj, zadatak. Da to ostvariš sebi u životu, da ti proučiš Kur'an i budeš ispred Kur'ana. Da osjećaš kako je bilo Allahom poslaniku sa Seleme, on bi učio Kur'an pred Džibrilom. I kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, on je bio najblaži čovjek, ali kaže najbolji je bio u Ramazanu kada bi mu došao Džibril da pred njim uči Kur'an. Dakle, posebno mi Allahu poslanik sa selema imao blagosti, dobrote, plemenitosti. E, kada je u pitanju ovih 10 zadnjih noći, postoji nešto lahko što je došlo u hadisu za one koji su zauzeti ili još ne znaju čitati, ili još da ne propuste blagodat. Hadis bilježi imam Buhari, kaže Allahu poslanik sa selema u njemu, ko prouči posljednja dva ajeta, men qara'a el ajetejni, el ahiratejni, min surati al-Baqara fi lejle kafata. Ko prouči dva posljedna ajeta iz sure Bekara u noći, nakon što nastupi noć, njemu je dovoljno. Kaže eksperti za hadis, dovoljno učenja Kur'ana za to večer, dovoljno ibadeta za to večer. Nije propustio šansu da se umili Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog veličine ove sure, koja sadrži također ajetul kursi, i koja je poslije Fatihe definitivno najbolja sura, ali pojedinačno kad su ajeti u pitanju sadrži najvrijedniji ajet u Kur'an i Kerimu, dakle ajetul kursi, a njena posljednja dva ajeta su takva da kad ih čovjek prouči u noći, dovoljno je. Zato ovih 10 zadnjih noći, 49. stranica Kur'ana, posljednja dva ajeta sure El Bekare, 285. i 286. Posebno je lijep ovaj broj ajeta u suri Bekare, 286, gdje prva dva broja označavaju 28 broj medinskih sura, a zadnja dva broja 86 označavaju broj mekanskih sura, a ukupan zbir ih je 114. Dakle, posljednja dva ajeta Amen Rasulu, koja su nam slušanjem poznata, a obavezna od ovog momenta, kao što sam vam poručio da učite Sejdul Istighfar,
obavezujem vas da naučite ova dva ajeta tako što ćete ih čitati svaku noć pred spavanje i čovjek će i nakon mjesec, dva, godinu, pet zapamtiti. Ali posebno sa značenjem, da on njima razmišlja. Jer ova dva ajeta su oslobodila čovjeka. Čega? Allah subhanahu wa ta'ala ajet prije kada je objavio, objavio je in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Kaže, krili ono što je vi u vašim dušama, ili to pokazivali? Samo pomisliš nešto unutra, loše ti unutra i tako dalje. Kaže, Allah će vas za to obračunati. Bićete pitani za to. E onda dolazi ajet posljednji koji kaže la yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah nikoga ne opterećuje prego njegovih mogućnosti. I onda nastavak ajeta dalje, čitajte, oslobođenje čovjeka da misli nisu grije. Oslobođenje čovjeka za ono što mu se događa u grudima, da ga Allah zato neće kazniti, sve dok to ne realizira. Dakle, ogromno oslobođenje, to ashabima palo teško. I reakcija ashaba na ovaj ajet, koji smo sada 284. Dakle, je bila, bilo teško njima, pa su ih ova dva ajeta oslobodila. Posebna vrijednost, dakle, za one koji mogu da prouče cijelu hatmu. Ovo je, dakle, stvarno za ono da čovjek ne propusti, da ne uzme ništa, minimalac. No, međutim, kada je u pitanju hatma Kur'ana u mu'minskoj kući, to je oživljavanje svjetla poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nemojte, braćo, da ovo ne bude naš životni san, životni moto. Da čovjek prouči u svojoj kući Kur'an, odnosno u toku Ramazana, Kur'an da cijeli prouči. To uljepša i Ramazan, i ibadet, i post, i učiniti te, jednostavno život ti uljepša kompletan. Osjećaš se vrijednim. Ništa nije vrijedno kao Kur'an. Ništa nije vrijedno kao hatma Kur'ana u Ramazanu. Kaže Enes radijallahu ta'ala, kada bi završavao hatmu Kur'ana, okupio bi svoju porodicu i onda bi upućivali dove Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi smo to sveli na običaj, neko završava hatmu, hajmo jednu dovu, hajde sakupi svi nešto naglas, neko... Ne. Hatma Kur'ana označava sljedeće. Kaže imam Mujahid rahimahullah, a ovo je čovjek koji je bio učenik Amidžića Allahova poslanika sasvim Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma i pred njim 30 puta učio Kur'an i pitao ga o značenju svakog ajeta. I kad se nešto prenosi od Abdullah ibn Abbas, uvijek kaže Mujahid prenosi. Dakle, jako je mjerodavno ko govori. Pa kaže, došli su meni, odnosno poslali po mene Hakem ibn Utejb radijallahu ta'ala an el Utejba, kaže i Ubde ibn Ebi Ubade, dva tabina. I kaže, poslali su po mene da dođem, jer hoće da završe hatmu Kur'ana, da bi ja mogao tu da uputim dovu Allahu subhanahu wa ta'ala sa njima. Dakle, tako pojedinačno. Zašto? Kaže Mujahid dalje, govorili su prve generacije. Kaže, zaista se Allahova milost pušta kada se Kur'an završava. To jest kada se hatma Kur'ana završava. I kaže, okupljali su se u tome momentu i upućivali dove. Dakle, svako za sebe, ne ono lakša jedan zajedno, nešto prouči, nikoga ništa ne razumije, i nešto se popije, pojede, i bila hatma i tako dalje. Ne, apsolutno ne. Nego osjećaj da je tu proučena Allahova subhanahu wa ta'ala knjiga od početka do kraja. Ova knjiga je promijenila tok historije, podigla čovjeka, uzdigla insana i žensko i muško, dala mu prava i ostaće do sudnjega dana da ga uzdiže. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budete oni koji će u svojim kućama upaliti svjetlo ove knjige. Nemojte gledati koliko imate godina, niti koje su prepreke pred vama. Samo nađite osnovu pred kojom se ne stidite, a stid u ovom smislu je zabranjen kada je u pitanju znanje. Naučite harfove, to je... Dakle, 15 dana učenja aktivnog i ničega više, nakon toga vježbanje cijeloga života da se uči Kur'an, jer Kur'an je izazov koji traje do čovjek diše. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uzdigne Kur'anom i da mi budemo iskreni sledbenici Kur'ana. Amin, rabbel alamin.